U voćnjacima u Gradačcu tužni prizori. Šljive, jabuke, kruške su uništene. Ledi grad tokom juna pričinio je štetu koja je prema preliminarnim procjenama veća od 10 miliona konvertibilnih maraka. Porodica Unkić je za 20 minuta ostala bez jedinih prihoda. Šteta je ogromna. Šta ja znam, sad tu još se tu tačno ne mre procjeniti, ali tu je preko 100.000. Jer na 10 hektara voćnjaka nije mašilo ništa. Oštećenje na stablima je trajnije i oporavak će trajati nekoliko godina. Gradačac je poznat po izvozu voća, a sada mnogi nemaju proizvoda. Još veći apsurd u svemu tome je što se radi o jedinom gradu u federaciji koji ima protivgradnu zaštitu, rakete koje su bile spremne tokom oluje. Ali u vrijeme kada je bilo neophodno da ta intenzitet djelovanja bude najjači, bilo je zabranjeno djelovanje zbog polijetanja nekog aviona sa aerodroma Tuzla. I evo, sticajem okolnosti, štete su daleko veće nego što bi bile. O jačini nevremena svjedoči i voćnjak Nermina Bistrića, gdje su uništene čak i protivgradne mreže na dijelovima parcela, ali zahvaljujući kojima su štete manje. To mnogo znači. Ovo je izvanredna situacija što je bilo previše leda i previše olujnog vjetra. A inače ovo u drugim voćnjacima mi nije, evo tamo druga parcela nije stradala ovako. Mi smo tražili, vršili apele prema ministarstvima federalnom, kantonom, da se u poticajne mjere uvrste ove mreže. Znači sad nekih, hajmo reći, subvencioniramo 30 do 40, 50% da bi se zaštitilo, da bi ljudi imali neki interes da rade. Ovo, ako se ovako nastavi, teško da će ovo moći ljudi sami prebroditi. Gradonačelnik ističe da je uprava spremna sufinansirati nabavku iz budžeta i prijedlog će ići na vijeće, a bit će upućeni apeli i na više nivoje vlasti. Na terenu su komisije, znači gradske i općinske, za procjenu šteta, međutim još nisu završene štete, evo, ono, daj Bože da ostane na ovom, ali evo, očekuju se padavine. Iz civilne zaštite navode da će se morati svi uključiti u pružanje pomoći poljoprivrednicima, a iz zadruge podsjećaju vlast na vrijeme kada su pandemija i zatvaranje granica pokazali značaj domaće proizvodnje. Pandemija, led, grad, poplave, uništeno voće u voćnjacima 2020. godina, naročito u Gradačcu, ostaće upamćena po tome. Mirela Bektić, BHT1, Gradačac.